pozdravi iz Automoto Saveza Srbije. Umor je uzročnik svake treće saobraćajne nezgode i neizostavan pratilac dugih vožnji, a naročito u noćnim satima i u najtoplijem delu dana zbog letnjih žega i vrelog vazduha. Vozače danas dodatno upozoravamo i na povremeno letnje pljuskove koji mogu biti praćeni olujnim vetrom u popodnevnim satima. Mokar kolovoz i jak vetar kada je saobraćaj pojačan mogu biti jako opasni, zato vozite na bezbednom odstojanju i sporije. Veliki broj vozila na putevima najavljuje još jedan talas pojačanog saobraćaja, sličan prethodnim vikendima, u kojima će i dalje biti najopterećeniji putevi koji vode iz pravca Zapadne Evrope ka Bugarskoj, Turskoj, Severnoj Makedoniji i Grčkoj. Zato će i ulazno-izlazni terminali na najfrekventnijim prelazima s ovim zemljama biti ponovo najopterećeniji. Naplatne stanice rade punim kapacitetima. Otvoreni su svi kanali za naplatu putarine kako bi protok vozila bio brži. Trenutno je prolaz na njima bez zadržavanja. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije apeluju na vozače koji koriste magistralni put Mrčajevci – Kraljevo da obrate pažnju na saobraćajnu signalizaciju koja reguliše saobraćaj kod oštećenog mosta u Adarnima, jer upravo zbog nepoštovanja saobraćajnih propisa saobraćajne nezgode su na ovom delu česte. Saobraćaj se zbog radova, nadvožnjacima koji se izvode na autoputu Beograd-Niš kod Vodnja, Velike Plane i Ćuprije odvija malo usporenije, ali bez zastoja. Vozite opreznije i na deonici autoputa Miloš Veliki jer su radovi u toku na mostu preko reke Despotovice u mestu Brđani. Putari su prisutni i na dve deonice magistralnog puta od Kosjerića ka Požegi. U toku je rehabilitacija magistralnog puta Vlaško polje Mladenovac, zbog toga se vozila na ulazu u Mladenovac kreću na izmeničnim propuštanjem. A i danas su predviđene dve obustave saobraćaja na magistralnom putu Ribariće-Mekov Krš od 7 do 12 i od 13 do 17 časova. Na prelazu Horgoš formirana je duga kolona putničkih vozila na izlazu iz Mađarske, a međuzona sa ovom zemljom su dobrim delom pune. Našim terminalima zadržavanja su promenljiva i kreću se u rasponu od 40 do 90 minuta. Međutim, vreme koje je potrebno za prolaz mađarskih terminala je dosta duže. Na Kelebiji i Bačkom Bregu zadržavanja su na našim prelazima trenutno oko 20 minuta. Na prelazima sa Hrvatskom najopterećeniji je prelaz Batrovci na kojem je u funkciji više terminala, a zadržavanja su od 30 do 60 minuta. Ka Bugarskoj na graničnom prelazu Gradina i ovog vikenda očekujemo višesatna zadržavanja. Međuzona je s ovom zemljom puna, zadržavanja su na našim terminalima oko 2 sata, a na ulaznim oko sat vremena. Na integrisanom graničnom prelazu Preševo sa Severnom Makedonijom zadržavanja su na ulazu u Srbiju oko pola sata, a oko sat vremena čeka se na ulazu u Makedoniju. Pojačan je saobraćaj na prelazima sa Crnom Gorom, ali na njima nema dužih zadržavanja od pola sata. Na kraju podsjećamo da na našem sajtu ams.org.rs u najnovim izdanju digitalnog magazina Automoto Revija namijenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Vozačima želimo srećan put!